Već treći dan učenici srednje poljoprivredne škole rade na plantažama vinove loze i maslina manastira Hilandara. Učenicima se pridružio i predsjednik opštine Đorđe Nikitović, koji se sa učenicima, ali i svojim saradnicima, našao na radnim zadacima u plantažama. Učenici su bili u prilici da čuju neke zanimljive podatke o gajanju vinove loze kao i loze Svetog Simeuna u porti Hilandarskog manastira. Na drugoj strani mogli su i da nauče neke od sistema rezidbe vinove loze, što im je konkretno svojevrstan način da odrade stručnu praksu za koju nemaju uslova u Požegi. Grupa Požežana na radnom angažovanju u manastiru Hilandar biće do nedelje 19. februara.